U Beogradu će se od 23. do 26. februara pod sloganom Uživajte na vreme održati 39. Međunarodni sajam turizma. Učestvovaće 1100 izlagača iz 56 zemalja, a zapaženu ulogu na sajmu i ove godine imaće turistička organizacija Novi Pazar. U Novom Pazaru je prošle godine boravilo 27.140 turista, što je za preko 20% više u odnosu na 2015. godinu, rekla je direktorka turističke organizacije Novi Pazar Ljiljana Lešević. Ostvareni uspjeh rezultat je učešća turističke organizacije ovog grada na mnogim međunarodnim sajmovima i revijama u zemlji i inostranstvu. Najbolji vid promocije naš grad imao je na nedavno završenom sajmu turizma u Istanbulu, jednom od pet najvećih sajmova te vrste u svijetu. Predstoji im i 39. međunarodni sajam turizma u Beogradu. Mi svake godine zadamo domaći zadatak za onu sljedeću godinu, pa naš stand uvijek bude najposjećeniji i jednostavno mi moramo postavljati sve veći i veći standarde. Tako da ove godine se također planira učešće grada Novog Pazara, odnosno turističke organizacije Novog Pazara na sajmu u Beogradu u periodu od 23. do 26. februara. Planiramo niz aktivnosti na sajmu, također izgled štanda će biti malo drugačiji nego prošle godine, da ponudimo nešto novo, ali da ne pobegnemo od onoga što Novi Pazar zaista jeste, da ne pobegnemo od naše tradicije, od naše istorije, kulture, da predstavimo i naše specijalitete, ali i džins, naše proizvode od tekstila koji su također značajni za organizovanje shopping tura koji su sve zastupljenije u našem gradu. Lešević je dodala da će turistička organizacija Novog Pazara raditi još predanije kako bi se trend povećanja broja turista nastavio i u 2017. godini.